U današnjem video radu analiziram kako je familija ruskih raketnih sistema S-300 izvršila revolucionarnu promjenu protiv vazduhoplovnoj odbrani širom sveta od početka 1990-ih. S-300 se pojavio u 20. veku kao možda najistaknutiji i najprepoznatljiviji protivvazduhoplovni odbrambeni sistem na svetu i njega koriste kako više rodova ruske vojske, tako i od strane niza stranih kupaca od Kine i Vijetnama do Alžira i Irana. Najpoznatija borbena raspoređivanja sistema S-300 su ona ukrajinske vojske od februara 2022. godine protiv ruskih snaga, kao i ograničenu upotrebu u ratu na Gornom Karabahu, gdje su sisteme postavili i Jermenija i Azerbejdžan. Napredne mogućnosti ovog raketnog sistema često su činile njegovu prodaju pitanjem od velikog značaja, a ponekad i kontroverznog, počevši od ruske prodaje Iranu 2000-ih, koje je Moskva otkazala pod pritiskom Zapada, ili prodaje S-400, poboljšane i preimenovane varijante S-300 u Tursku 2016. godine. Iako je sistem PVO S-300 u upotrebi 44 godine od 1979. godine, tek 1990-ih njegove sposobnosti su počele da znatno modernizuju rusku protivvazduhoplovnu odbranu i odbranu mnogih kupaca u zemljama koje su nabavile ove raketne sisteme. Ovo je analiza kako je porodica sistema protivvazduhoplovne odbrane S-300P dokazala svoje mogućnosti koje su radikalno poboljšane sa početkom proizvodnje serije S-300 PMU koja je počela da ulazi u upotrebu od 1992. godine i pruža važan uvid u evoluciju sistema PVO i kako je ona stekla tako značajan položaj u sistemu odbrane Rusije. Raketni sistemi PVO S-300 su 1980-ih ušli u službu kao sistemi protivvazduhoplovne odbrane srednjeg dometa, zamenivši zastarele sisteme PVO S-75, Dvina, Volhov iz 1950-ih i uparili napredne protivraketne i protivavionske sposobnosti sa veoma visokom pokretljivošću i sposobnošću brzog premeštanja nakon dejstva. Dužnosti protivvazduhoplovne odbrane velikog dometa Sovjetskog saveza su bile u to vreme odgovornost sistema S-200 Angara, koji imao maksimalni domet dejstva bez premca od 300 km i koji je mogao da presreće sve vrste ciljeva, uključujući balističke rakete pri malim ili hipersoničnim brzinama. Nasuprot tome, sistem PVO S-300P, mobilna vučna varijanta, imala maksimalni domet do 50 km, dok je njegov naslednik S-300PS, samohodna varijanta, koji je ušao u upotrebu 1985. godine, proširila svoj maksimalni domet na 75 km i imala je poboljšanu preciznost pogađanja cilja. Ovo se drastično promenilo uvođenjem izvozne varijante S-300 PMU-1, odnosno S-300 PM za rusku vojsku, koje je ušlo u upotrebu 1992. godine, pri čemu su ovaj novi sistem i njegovi naslednici dobili potpuno novu oznaku SA-20, gdje je serija S-300 P i PS dobila oznaku SA-10, da bi se naglasila upotreba sistema PVO sa fundamentalno novim mogućnostima. Sistem je uveo mogućnost velikog dometa sa svojim projektilima 48N6 sa dometom od 195 km i brzinom od 5,8 maha. Sistem S-300 PMU-1 je uveo mogućnost velikog dometa sa raketama 48N6 i maksimalnim dometom od 150 km, kao i brzinu od 5,8 maha. Iako su njegove rakete bile kraćeg dometa i sporije od onih kod sistema PVO S-200 Angara, bile su manje za četvrtinu, što im je omogućavalo da se transportuju mobilnim lansirnim vozilima kada su S-200 sistemi PVO bili demontirani sa fiksnih lokacija. Rezultat cele operacije u smeni sistema PVO je bilo revolucionarno povećanje preživljavanja ruskih sistema protivvazduhoplovne odbrane dugog dometa. Iako imala više nego dvostruko veći domet dejstva u odnosu na prethodnu generaciju S-300, PMU serija je također po prvi put u svetu uvela mogućnost istovremenog razmeštanja više komplementarnih tipova projektila, obezbeđujući višeslojnu odbranu unutar jedne jedinice.
Senzori sistema S-300PMU su takođe značajno unapređeni kako bi olakšali angažovanje na velikim udaljenostima i uparili ovo sa novim stepenom kompaktnosti i mobilnosti sistema PVO bez presedana u svetu. Mogućnosti sistema S-300 PMU-1 ne samo da su olakšale veliki izvoz ovog raketnog sistema u inostranstvo, pre svega u Kinu, već su takođe omogućili Rusiji da postupno ukine sve svoje jedinice sistema PVO S-200, istovremeno stvarajući mrežu velikog dometa koju bi bilo daleko teže uništiti. Kako se ruska mreža protivvazduhoplovne odbrane brzo smanjivala nakon raspada Sovjetskog saveza, iako ne tako drastično kao ratno vazduhoplovstvo ili većina drugih rodova ruskih oružanih snaga, sposobnost jednog sistema PVO S-300 da obezbedi tri sloje protivvazduhoplovne odbrane bila je veoma cenjena. Verziju S-300 PMU-1 je 1997. godine nasledila verzija S-300 PMU-2 koja je uvela mogućnost gađanja balističkih raketa srednjeg dometa i koja je uvela značajne poboljšanja njegovog komandnog mesta, kao i skladište raketa, sistema za održavanje, uvođenje novih osmatračkih radara 64N6E2 i sistema za elektronsko ratovanje. Pojedinačne baterije sistema PVO su dobile veću samostalnost u radu, a sistem S-300 PMU-2 je mogao istovremeno da dejstvuje na više ciljeva. Sistem PVO S-300 PMU-2 je na kraju otvorio put razvoju novom, unapređenom sistemu PVO S-300 PMU-3, kasnije preimenovanom u S-400, a koji je ušao u službu 2007. godine nakon značajnih kašnjenja, ali je proizveden u mnogo većem broju nego njegova dva prethodnika zajedno. Nove mogućnosti raketnog sistema S-400 su uključivale maksimalni domet od 250 km, koji je kasnije proširen na 400 km, kao i mogućnost presretanja hipersoničnih projektila pri brzinama većim od 8 maha, veću mobilnost i mogućnost istovremeno gađanja više ciljeva i vođenja do 160 raketa odjednom. Karakteristična sposobnost sistema S-400 je njegova upotreba više radara u različitim talasnim opsezima, koji obezbeđuju veoma dug domet detekcije do 600 km, u detekciji većih letelica i domet detekcije od blizu 100 km protiv stealth ciljeva veličine lovca pete generacije. Postsovjetske varijante sistema PVO S-300, PMU 1 i 2, uključujući S-400, imaju sposobnosti neprepoznatljive iz sovjetskih vremena sistema PVO S-300P, PS i PT, sistema srednjeg dometa, i mogu da rade u mnogo širom spektru uloga odbrane vazdušnog prostora. Nažalost, Srbija nije iskoristila ponudu Ruske federacije i ponuđeni ruski kredit od 1,5 milijardi američkih dolara, koji je bio aktualan od 2012. do 2015. godine, kada se u okviru ovog paketa nabavke novog ruskog naoružanja moglo nabaviti dva diviziona sistema PVO S-300 PMU-2.